Deca sa autizmom imaju podršku u obrazovnim ustanovama, ali je ipak potrebna svest u društvu da je inkluzija normalan i potreban proces. Potrebna je senzibilnost same zajednice, znači da svi prihvatimo, znači da jednostavno kažemo sebi da su deca sva deca, nebitno da li imaju određenu smetnju u razvoju, da li nemaju. Znači, to su naša deca, mi smo kao zajednica u obavezi da stvorimo sistem koji će dati toj deci podršku. Usvajanjem zakona o zdravstvenoj dokumentaciji i evidencijama u oblasti zdravstva predviđeno je formiranje registra dece sa smetnjama u razvoju. Krajem 2017. godine država će imati prve precizne podatke o situaciji u našoj zemlji. Nacionalni program ukazuje na potrebu za daljim aktivnostima, na jačanju profesionalnih kapaciteta, razvijanju nacionalnih vodiča za ranu detekciju, procenu i intervenciju kod dece sa teškoćama u ranom razvoju uz jačanje intersektorske saradnje. Nacionalni program također podržava bolju organizaciju zdravstvene zaštite uz formiranje razvojnih savjetovališta u svakom okrugu. Dvodnevni simpozijum Živeti sa autizmom iz perspektive pacijenata, roditelja i profesionalaca organizuju UNICEF, Društvo za dečiju i adolescentnu psihijatriju, uz podršku Ministarstva zdravlja i grada Niša. Bolji položaj dece sa autizmom i drugim razvojnim poremećajima i njihovih porodica, veća dostupnost usluga, ali i promjena svesti ka inkluzivnijem društvu, mogući su samo uz snažnu političku volju, saradnju relevantnih sistema i finansijska izdvajanja države. Mi u Nišu živimo sa nešto preko 500 osoba koje imaju autizam. Ono što svi mi koji živimo u ovom gradu, koji živimo u ovom regionu, kao i njihove porodice, trebamo da shvatimo, to je da one nisu obolele od autizma. One su osobe sa posebnim stanjem, odnosno sa posebnim potrebama. I u skladu sa tim će nadalje, kao što je do sada bilo, grad i lokalna samouprava se ponašati i želeti da nastavimo ovu saradnju. Autizam je složeni razvojni proces, obično se javlja tokom prve tri godine života i karakterišu ga problemi u socijalnoj interakciji. Učestalost ovog poremećaja posljednje decenije je u porastu, za što nema jasnog objašnjenja. Rana dijagnostika i ciljana rana intervencija značajno pomažu u osamostaljivanju autistične dece.